U narednom periodu grad Pirot ima u planu realizaciju značajnih kapitalnih investicija. Zahvaljujući saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje Vlade Republike Srbije, pirotske škole dobijaju novo ruho. Da podsjetimo, u potpunosti je rekonstruisana škola Sveti Sava, škola Mladost. Završavaju se i radovi u školi 8. septembar. U narednom periodu radit će se u gimnaziji. Prema rečima Miloša Colića, zamenika gradonačelnika, grad ima spremne značajne kapitalne projekte, a u narednom periodu tražit će se izvori finansiranja. Uveliko razmatramo lokaciju za dom za stare, da tu imamo projekat, pa da kada bude bilo mogućnosti, nađemo donatora ili nekoga ko će da sufinansira te naše napore, da stvarno i dom za stare dobijemo u ovom četvorogodišnjem mandatu, da govorim takođe i o gradskoj pijaci, da govorim takođe i o gradskoj autobuskoj stanici. Zaista smatram da je na onih, ne znam, 20-30 ara oko pijace jednostavno nemoguće uspostaviti i školu i pijacu i benzinsku stanicu i autobusku stanicu, rasteretili bi taj deo grada i da i on dobije novo ruho, a sa druge strane da i javna preduzeća, ustanove, privredni subjekti funkcionišu na mnogo rasterećeniji način nego što je to slučaj danas. Tu je i fabrika za prečišćavanje voda i tu je ono što sve Pirućanci, možda one mlađe, najviše interesuje, da. Kompleks otvorenih bazena. Zaista se nadamo da ćemo i tu imati koliko toliko podršku države kako bi to u ovom mandatu mogli da ostvarimo. Colić je dodao da je pored svega ovoga izuzetno značajna i rekonstrukcija puteva, ali i kulturno-istorijskih spomenika, pre svega uređenje srednjovekovne tvrđave Kale. Kako se mi odnosimo prema kulturno-istorijskom spomeniku koji je najvažniji kod nas, oslikava zapravo kako se uprava odnosi i prema drugim stvarima. Infrastruktura jeste važna za život, ali kultura i kulturni spomenici također. I sa turističkog aspekta, znate, pre pandemije mi smo imali puno autobusa koji su na dnevnom nivou stajali. Još kada sad izradimo i programski sadržaj za tu tvrđavu, mislim da ćemo zaista dostići jedan novi nivo. Dobio je grad još 5 miliona od resornog ministarstva zaduženog za turizam, 5 miliona dinara gde ćemo popularnu kulu u crkvicu da sredimo, gde će tu biti jedan infopult sa jednom suvenirnicom, a iza će biti multimedijalni sadržaj na temu Pirot kroz vekove. Tako da kada to uradimo, kada razradimo drugi ugostiteljski možda sadržaje, drugi multimedijalni sadržaj u drugim kulama, i nekad u budućnosti kada Kale povežemo sa Sarlahom kao jednim ozbiljnim turističkim resursom, turističko-rekreativnim resursom, zaista mislim da taj deo grada, čitav deo grada dobija novo ruho. Colić ističe da će u narednom periodu biti posvećena pažnja rekonstrukciji i uređenju novih pristupnih puteva ka Staroj planini. Što se tiče realizacije gradskog budžeta, Colić ističe da je njegova realizacija za sada dobra. Očekuje se rebalans u oktobru, a što se tiče budžeta za narednu godinu, njegovo kreiranje zavisit će pre svega od situacije sa koronavirusom.